Posle paklenih vrućina sa temperaturama do 38 stepeni, u Srbiju u noći između utorka i srede stiže nevreme sa pljuskovima, grmljavinom i jakim vetrom. Naoblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature u utorak krajem dana i u toku noći prvo će zahvatiti severne i zapadne krajeve, a u sredu tokom dana i ostale delove Srbije. Lokalno se očekuju obilni pljuskovi sa 20 do 30 litara kiše za kratak vremenski period i jak vetar u zoni pljuska, ističu iz Republičko hidrometeorološkog zavoda. Iako smo bili blizu 40. podeoka, već u sredu zakrđenje će biti drastično i to za 15 do 20 stepeni Celzijusa. U četvrtak još ponegde na jugu i istoku Srbije bit će kratkotrajnih pljuskova, dok se od petka opet očekuje sunčano vreme sa temperaturama oko 30 stepeni.